I ove srede od 21 budite uz prvi program Radio televizije Vojvodine. Jedna tema, više mišljenja. U toku su javne prezentacije predloga generalnog urbanističkog plana Novog Sada do 2030. godine. Šta su prioriteti i kako izgleda okvir za dalji napredak? Šta je struka predvidela i kako to građani zamišljaju? Može li Novi Sad da postane zelena prestonica Evrope? Može li se zaustaviti stanogradnja u gradu u kom se traži stan više? Šta je do generalnog urbanističkog plana, a šta do nas? U signalima naši gosti će biti Izvršni direktor Instituta za vodoprivredu Jaroslav Černi, Mile Božić. Stručnjak za zaštitu prirode u Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode Mirjana Mlađenović. Direktor javnog preduzeća Urbanizam Dušan Miladinović. Signali, sreda, 21 sat, RTV1.